حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بك رب بالإسلام دينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسوله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله وأطيعوه يغفر لكم ذنوبكم ويصلح لكم أعمالكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة ولا شفاعة. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka salavat i salam na Božijeg poslanika Muhammeda, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji slijede po dobro do sudnjega dana. Utječemo se Allahu subhanahu wa ta'ala od svojih sobstvenih prestupa i od toga da živimo na zabludi i umrijemo na zabludi. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su upućeni, kojima je istina draga, bliska srcu, razgovjetna njihovome razumu, lahka na jeziku, a isto tako vrlo primamljiva za primjenu. Molim Allaha azza wa jalla da nas učini od onih sa kojima on subhanahu wa ta'ala zadovoljan, i da nas on uzvišeni sačuva njegove srdžbe i da se njegova kazna nad nas izlije. Mi vrlo često slušamo dersove koji potiču jednu od, da tako kažemo, velikih ibadeta, ili se barem to nama posebno čini kad zahtijevamo. Znate, kad čovjeku kažete udijeli nešto od svojega vremena, Allah Đelešanu ti je naredio da obaviš namaz, pa čovjeka i nakon izvjesnog vremena ubijediš. I onda te on na kraju pita koliko mi od pridike vremena treba za taj namaz. Znači, vaga čovjek, biva pragmatičan, kako to kažu. I onda ako more to da uklopi, on će kaže to i prihvatiti. I onda kaže, eto, jedino mi je to što ne mogu da uklopim te termine, mi nije to tako teško, nije mu teško. Znači, hoće čovjek to da obavi nakon što se ga ubijedio da treba obaviti namaz. I to je sigurno jedna od najvećih obaveza i dužnosti koje imamo. Ali nije to jedina, nije to jedina dužnost. Znači, kad kažem dužnost, to mislim ono što nas je Allah subhanahu wa ta'ala kao muslimani, kao vjernike zadužio. E sad, ima ljudi koji se ne osjećaju dužnim. Kad mu ti pomeneš, Allahov robe, ovaj umet, ovaj džemat, ovi muslimani su dužni jedan drugoga da potpomažu, on se ne vidi tu, ne vidi da je on među njima nešto dužan. Što sam ja, kaže, dužan? Ali isto tako, muslimanima mnogo teško pada kad mu ti pomeneš dužnost udjeljivanja. Tu si ga malo tako, što kažu, uživac. I onda kažemo, brate moj, ti moraš da udjeliš od svojega imetka. A Allah Đelešanu normalno to obrazlaže i kako i šta i koliko i sve to. I onda tu se malo javlja drugačija situacija u odnosu na namaz. Kaže, namaz, samo da vidim kako mi se uklapaju termini. A ovdje se pojavlja nešto drugo. Pojavljuje se jedna unutrašnja borba. Hoću, kaže, udjeliti ili neću? Trebam li ja udjeliti ili ne trebam? Jesam li ja doista prozvan ili nisam? Da li će mi to nešto valjati, koristiti ili neće? Zato što se mi, ljudi, vezujemo mnogo za imetak. Mnogo. وَتُحِبُونَ الْمَالَ حُبًا جَمَّ Vi volite imetak velikom ljubavlju. Mnogo ga volite. Mnogo se za njega vezujete. I onda kad vam neko nešto pomene o imetku, vi nalazite mnogo pitanja u glavi kada je u pitanju udjeljivanja. I normalno ova tema mnogo više dotiče one koji već udjeljuju nego možda one, da tako kažem, koji o tome i ne razmišljaju, ne osjećaju se prozvani. Prosto on misli da može raditi to što hoće. A mi znamo
Mi znamo, Allah Đelešanu kaže مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ, kaže primjer onoga koji udjeluje na Allahove putu kao primjer jednoga zrna iz kojega niknu, jel da sedam klasa, u svakome klasu stotinu zrna, u Allahu yudaifu li meša, Allah Đelešanu kaže udjeluje, odnosno uvećava kome on hoće. I sad jedna stvar koju mi vrlo često previdimo, kada Allah Đelešanu kaže uvećava kome hoće, nije ti to samo što će ti uvećati nagradu na sudnjeme danu za svaki udjeljeni dinar, nego će ti uvećati na dunjaluku. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje, kaže sadaka nikoga nije, kaže, siromašila. Pa kaže liječite vaše bolesne sadakom, pa tražite, kaže, zaštitu od dženemske vatre sadakom. I tako dalje, sve sadaka, sadaka. Potvrdite, kaže, vaše vjerovanje i pripadnost islamu udjelivanjem i sadakom. I tako, sadaka se svuđe pominje. I onda Allah Đelešanuhu kada govori o sadaki, jer sadaka, sadaka sama riječ znači, kaže, potvrdio je. E, on je potvrdio. Subhanallah, Allah Đelešanuhu namaz zove salah, salah, wa aqimu salah. A namaz, odnosno riječ salah na arapskom označava vezu. Dakle, namaz ti je veza. I za tu vezu ti je potrebno vrijeme. Vrijeme. Da bi se, jel da, konektovao sa gospodarom uzvišnje. Ali kad kažemo, kaže sadaka, znači potvrđuje nešto, potvrđuješ da ti doista nisi od onih koji samo voli dunjaluk. Voli dunjaluk, to ti nije zabranjeno. A nemoj biti samo od onih koji samo dunjaluk vole i samo se, kažu, dunjaluk zalažu. Nego vole, kaže, da podijele. Vole da budu od onih kojima će Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu mnogo dobra predočiti samo zbog toga što su udjeljivali, potvrđivali, kaže, svoju vjeru. I onda Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o ovoj sadaki, kaže, da kažemo malo prijetećim tonom, vi udjeljujte, ovi koji vjerujete, znači ako vjerujete, udjelite od onoga što smo vam vi dali, znači mi vas opskrbili, mi vam dali, od toga udjeljuj. Ne sve, od toga, dio toga, udjeljuj, daj. Prije nego što će vam doći dan, kada neće da vam koristi nikakvo poznanstvo, kada neće imati tu zagovarača, kada neće imati nikoga da ti pomogne. A na drugom mjestu Allah Đelešanu kaže وَأَنْفِقُوا مِمَا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَيَّتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ, udjelujte ovi koji vjerujete od onoga što vam je dato prije nego li vam dođe smrt. فَيَقُولَ رَبِّ لَوْ لَا أَخَرْتَنِ الْأَجَلٍ قَرِيبٍ, pa da posle toga, posle smrti, nastupanja smrti, kaže, ah, gospodaru, kako mene odocni još koji trenutak, فَأَصَدَّقَ, pa da udjelim, kaže, da podijelim, da dam. Subhanallah, prvo kajanje na sudnjeme danu koje ćemo mi ljudi osjetiti, jeste definitivno, braćo, to što nismo dovoljno udjeljivali. Jer ćemo osjetiti, tako mi uzvišenoga gospodara, tako mi Allaha milostivog, samilosnog, gorčinu i metka i njegovu težinu, jer ćemo za svaki dinar račun polagati, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće čovjek pomeriti korak na sudnjeme danu dok ne bude odgovarao na četiri stvari, između ostalog za imetak, kako ga je zaradio, kako ga je zaradio, jel mu halal ili haram, i u šta ga je potrošio, na šta si ga dao, na šta. I onda ako si imao stotinu dinara, stotinu dinara, ako si imao stotinu hiljada, stotinu hiljada, ali ćeš poželjeti na sudnjeme danu, kako ja, tako i ti, da si kamo sreće na dunjaluku jedan miskin siromah bio, pa da ne moraš odgovarati za sve to. Ili da si bio od onih koji su udjeljivali, što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne zna, kaže, njegova ljevica šta je udjelila desnica, niti ne zna, kaže, njegova desnica šta je udjelila ljevica. Znači, ne znaš, to jest,
Ne vodiš tamo evidenciju. Jer mi dajemo evidenciju za troškove. Osjećamo kad utrošimo nešto. Jel de? Koliko sam dao za račune, koliko sam dao za nabavku, koliko sam dao za materijal, koliko sam dao za radnu snagu. Ali ovaj koji istinski vjeruje, jer kaže sadaka, rekli smo vjeruje, potvrđuje. On ne vodi evidenciju koliko je udjelio. Jer Allah dželešanuhu govori o čovjeku koji udjeljuje, pa poslije toga izvjesnog vremena dosadi mu, znate? Dosadi. Kaže, šta je s tobom? Pa znaš li da su mi se desetorica prije tebe javili? Pa znaš da mi ovaj traži onoliko, da mi ovaj traži ovoliko? Pa ne mogu ja svima, kaže, da ispunim, kaže, vaše zahtjeve i prohtjeve. Ko da to Bože taj neko troši za sebe ili traži za sebe. Ne, dragi brate. To što su ti se ljudi obratili, to je zbog toga što ti je Allah dao nešto što ti imaš i što može pomoći drugim muslimanima. I nemoj biti poput onoga koji kaže laqad ahlaktu mala lubada. Kaže, ja sam utrošio mnogo imetka. Mnogo sam, kaže, podijelio. E sad, Allah dželešanu, pogledajte njegove preciznosti i mudrosti. Ne kaže ovome ajetu laqad anfaqtu malan lubada. Mnogo sam, kaže, podijelio i udjelio. Ne kaže ahlektu. A ahlek je znači upropastio nešto. Bez neke vrijednosti. Jer taj čovjek koji misli da sadakom nekom drugome pomaže, a ne samome sebi, taj je upropastio svoj imetak. Jer Allah dželešanuhu na drugom mjestu kaže ja ejuha ladina amanu, ovi koji vjerujete, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, nemojte vi koji vjerujete upropašćavati vaše sadake prigovorima i time što ćete, kaže, ometati druge, uznemiravati druge. Udijelio si pa mu prigovorio, udijelio si pa ga uvrijedio. Znači, Allah dželešanu u nastavku ovoga ajeta vrlo, vrlo precizno govori ko su ti ljudi kojima dosadi udjeljivanje. Ko su ti ljudi koji misle da upropašćavaju svoj imetak i daju ga uzaludno ako su dali sadake ili ako su utrošili na Allahovome putu. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ يُنْفِقُ مَا لَهُ رِئَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Pa da bude njegov primjer, kaže, poput onoga koji udjeljuje samo zarad hatara ljudi, da ga ljudi vide. Da se to dijeli po društvenim mrežama, da se o njemu govori, a ne vjeruje, kaže, u Allaha i ne vjeruje u sudnji dan. Te dvije stvari, braćo moja, jesu ključne stvari koje mi moramo razraditi kod sebe da bi uopšte voljeli udjeljivati, da bi nam uopšte to naše udjeljivanje bilo kod Allaha dželešanuhu, jel de, kabul, i da bi nam bilo kod Allaha subhanahu wa ta'ala prihvaćen, da vjeruješ u Allaha, jer ti Allah to nalaže, da vjeruješ u sudnji dan, da znaš da će tebi to na sudnjeme danu koristiti, a nikome drugom. Ti ćeš se sadaki radovati. Ti ćeš plodove njene na ahiretu i na dunjaluku uživati. Ti ćeš biti od onih koji se osjećaju da su opšte društveno korisni. Jer kako kaže se u ovom ajetu, fa'akune mina salihin, kaže da udjeljujem, da udjeljujem, pa da budem od onih, kaže, dobrih. Znači, ako hoćeš da budeš dobar, eto ti puta, udjeljuj, ali udjelju onako da ti ne zna desnica, ali šta da je ljevica i obratno, a jok da polažeš račun. Ja ću pomenuti jedan vrlo žalostan primjer u drugom dijelu hutbe koji govori o našem halu. Eto, molio bih Allaha subhanahu wa ta'ala da naš hal popravi i učini nas od onih koji su spoznali istinu i uporno je slijede. Kul qavli hada, wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Da nije stvar da je samo sada trošenje imetka sadaka. Pominju mnoge predaje, mnogi hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme u kome se citira i kazuje da je bilo kakva vrsta okorišćavanja drugoga bića, ne kažem sada drugoga muslimana, drugoga vjernika, drugoga bića, korist i sadaka. Jer jednom prilikom Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje da onu poznatu predaju onome čovjeku ili onoj bludnici koji su napojili onoga hajvana žednoga pored bunara koji je umalo lipsu. Pa su ga napojili svojom smrdljivom, da kažemo, i prljavom obućom koju su iznosili iz bunara da bi to biće, to stvorenje preživjelo. I ashabi se čude tome. Kažu, ja Rasulullah, a fil hajvani lena sadaka? Kaže, zar mi i u hajvanu, kaže, imamo sadake? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u svemu što ima džigericu. Znači da kažemo, u svim onim hajvanima, sisarima i ostalima, jelde, tim pernatim i ostalim životinjama, koje god malo većeg hajvana imaš, imaš sadake da mu ti nekako pomogneš. A kakav li je hal prema insanu? I onda dolaze ljudi u situaciju, kaže, efendija, smijem li, kaže, ja da pomognem onome čovjeku tamo, kaže, nije musliman. Pa smiješ, Allah se smiluje. Mislim, u najmanju ruku je malo kod Allaha, Đelešanuhu, jel, bolji od hajvana? Sigurno. Jer nije Allah, Đelešanuhu, dozvolio da naša sadaka propane. وَمَا تَفَعْلُ مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ. Šta god uradite od dobra, Allah, Đelešanuhu, vam to dobro zna. I onda pokreću se razno akcije. Ljudi osmišljaju način i kažu, možda narod ne udjeljuje zbog toga što mu je teško da traži prilike. Znate ono, kaže, ne može da nađe kome da udjeli. Ne zna kakav je ovaj, ne zna kakav je onaj, jer po našem nekome po imanju, da bi nam sadaka, i to razumite, ovo je jako bitno, da bi nam sadaka bila primljena, to je po nekom našoj logici, mora da ta čovjek krepava, da je u takvoj lošoj situaciji, znači da samo što umro nije. E onda ti kad njemu pomogneš, ti si kaže, tu ti je sadaka našla mjesto. A da, habibi, tvoja sadaka će naći mjesto čak i čovjeku koji se vozika autom usred čaršije i stane i pita te, možeš li mi dati, kaže, za ovo. Što ti on tražio? I ti imaš mogućnosti da mu daš. Te je dao zarad Allaha i zato što želiš to naći pred Allahom. Tebi je sadaka kabul. Sadaka ti je kabul. I onda sada te društvene mreže, ti operateri ponekad izađu u susret. I običnome narodu koji ima potrebu. Pa se organizuju akcije pomaganja djece koja su bolesna i ostalih putem tih SMS poruka koje se naplaćuju malo skuplje, onda se taj novac donira. I onda tako je bila jedna prilika, kupila se sredstva za jednu djevojčicu koja nije mogla da hodi, oboljela od jednog oblika paralize. Skupilo se nešto i metka, molim Allaha Đelešanuhu da je prikupi dovoljno kako bi se ona izliječila. I dovodimo se u situaciju kada ti operateri nude te iste poruke, ali ovoga puta u marketinške svrhe. I onda ovoga puta ljudi kažu, koriste poruke koje se debelo naplaćuju da bi neko otpjevao njihovu pjesmu. Jeste čuli za to? Imaju tamo neke zvijezde, demek zvijezde. I kažu, te zvijezde, glasaš ti za neku zvijezdu i ono ti ono cepi ti tamo račun, a ti, kaže, dobiješ priliku da možda tvoju pjesmu otpjevaju kao pobjedničku. I onda sad uradimo komparaciju. Ova djevojčica koja ne može da hodi primi 1000 poruka da bi mogla da prohoda, da bi sutra ti, tvoje i moje dobro djelo našo pred sobom na sudnjem danu, okoristio se od njega, bio dobri, osjetio se korisnim.
I ovamo za te zvijezde imamo pola miliona poruka za jednu noć. Razumijete šta hoću da kažem? Šta mi vagamo bitnim da neko otpjeva ili da nekome život uljepšamo i spasimo? Zato molim Allaha Đelešanu da, braćo moja, mi popravimo hal sa samim sobom i sa gospodarom uzvišenim. Da znamo šta nam od našega imetka valja da potrošimo i kuda da ga da potrošimo. I molim Allaha Đelešanu da pomogne muslimanima širom svijeta. Muslimanima koji nemaju doma niti krova, koji su na stranputici, Allah uputi. Muslimanima koji su bolesni, da Allah Đelešanu izliječi. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da svakoga hajli insana na pravi put uputi. Innehu ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha wa malaikata yusalluna ala nabiyya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salata. Allahu Allahu Allahu.